Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da nije protiv Bosne i Hercegovine, čiji je ustav zasnovan na Dejtonskom sporazumu i u kojoj postoji dogovor tri konstitutivna naroda i dva entiteta, ali jeste protiv Bosne i Hercegovine kojoj stranci nameću politička rješenja, koja nije plod konsenzusa i u kojoj jedan narod odlučuje u ime drugog. On je za Sarajevsku Face televiziju napomenuo da prihvata samo politički okvir BiH koji garantuje nezavisnost i slobodu srpskog naroda bez ikakvog ugnjetavanja ili nekih drugih pritisaka ili političkih uslovljavanja usmjerenih protiv Republike Srpske. Hipotetički gledano, rekao je Dodik, ako bude član predsjedništva Bosne i Hercegovine, zalagaće se za ustav BiH i zemlju u kojoj stranci nemaju uticaj niti mogu da nameću rješenje. BiH je propala zemlja ako nema dogovora i političkog konsenzusa. To je nemoguća zemlja u koju se upliću stranci. Takva BiH je za Republiku Srpsku nemoguća, kategoričan je predsjednik Srpske. Nisam protiv Bosne i Hercegovine. Ja sam za ustavnu Bosnu i Hercegovinu. Ja za ono koja piše i koja je napisana u ustavu. Za Bosnu i Hercegovinu koju će postaviti dogovor tri narode i dva entiteta. Za onu Bosnu i Hercegovinu koju se neće miješati stranci i koji neće donositi sve važne odluke za Bosnu i Hercegovinu i onu Bosnu i Hercegovinu koja će se kretati ka Evropskoj uniji daleko brže i slobodnije, bez mešetarenja sa strane. Za loš politički imidž i brojne političke krize u BiH ne osjeća se odgovornim, jer je, kako je naveo, bezbroj puta pokušao da utiče na postizanje konsenzusa među ključnim političkim faktorima u BiH, uključujući i sprovođenje reformske agende. Republika Srpska je do prije nekoliko mjeseci jedina bila koja je izvršila sve što je bilo dinamički predviđeno za ovo vrijeme. I Republika Srpska i moja partija su bili zajedno tamo kada su na nivou Bosne i Hercegovine stali mnogi zakoni vezano za reformsku agendu. I bez obzira na činjenicu da smo opozicija bili, mi smo ušli u većinu za izglasavanje tih tačaka dnevnog reda, kao što je recimo zakon o akcizama. Postoji, kaže, niz spekulacija da ljudi iz Saveza za promjene i okruženja Bakira Izetbegovića traže varijantu da spriječe njegovu pobjedu i pobjedu SNSD-a na oktobarskim opštim izborima u BiH, jer je prošlo vrijeme nekadašnjeg visokog predstavnika PDŠ Dauna i zabrana kandidovanja. Savez za promjene izdao Republiku Srpsku i u Sarajevu, podredio se političkim zahtjevima Bakira Izetbegovića. To ovdje ljudi osjećaju, ljudi ovdje znaju da je njihova politika izdajnička i da ta politika nikada nije prošla kod srpskog naroda. Tako će biti kažnjena sada. I to je ozbiljan razlog zašto će imati ovoliku podršku koju će imati sada na ovim izborima. Dodik je naveo i da su odnosi Srpske i Srbije najbolji od kada postoji Republika Srpska i sporazum o specijalnim paralelnim vezama sa Srbijom. Istakao je da mu je važan, veoma jasan stav Srbije i predsjednika Aleksandra Vučića da oni poštuju ustav i teritorijalni integritet BiH i da vole Republiku Srpsku, te naglasio da nikada nije doživio nikakvu vrstu pritiska iz zvaničnog Beograda. Sve ono što se dogovorimo u okviru Bosne i Hercegovine na ustavan način, Srbija to podržava. To je veoma dobar okvir što se nas tiče. Ja nisam niti imam potrebu da bilo kome objašnjavam, pogotovo ne vama, da nikada nisam doživio nikakav vrstu pritiska ni od Vučića i ja nisam čovjek koji podliježe pritisku. Pa tamo to bilo i od Vučića. Ali nije bilo takvog pritiska i naši dogovori su uvijek bili racionalni i razumni. Kada je riječ o izgradnji autoputeva, Dodik je naveo da je primarni pravac Banja Luka Bijeljina i da će uskoro u cjelini biti završena dionica do Doboja. Jedan od prioriteta je i put od Višegrada do istočnog Sarajeva. Odgovarajući na pitanje koja će biti varijanta trase autoputa Beograd-Sarajevo, koji treba da bude građen sredstvima iz Turske, Dodik je rekao da su daleko te turske pare i da nema osjećaja da je neko spreman dati novac kako se to prikazuje i očekuje. Prema njegovim riječima, to je stvar dogovora, za Republiku Srpsku je važna dionica od Višegrada do istočnog Sarajeva.